upravo ulazimo u jedno malo naselje koje se zove Vrnograč, jedna mala čaršica. Pa ću iskoristiti priliku da nešto malo ukratko kažem o ovoj doista lijepoj i maloj čaršici koja ima svoju duboku historiju. Vrnograče, naseljeno mjesto u općini Velika Kladuša, Federacija, Bosna i Hercegovina, Unsko-sanski kanton. Vrnograče, mala čaršica kroz koju prolazi glavna cesta na relaciji Bužim Velika Kladuša. Onaj ko god želi ići za Veliku Kladušu iz Bužima, Krupe ili na granični prelaz Maljevac mora proći ovom prelijepom čaršijom. U ovoj maloj čaršici Vrnograču imamo prije svega prelijepu džamiju, zatim stari grad Vrnograč, imamo gore ambulanta, odnosno dom zdravlja, nogometni stadion, dole dalje ima pošta, vamo je dalje iza džamije osnovna škola. Znači sve u jednoj maloj čaršici u Vrnograču ima. Nekad zasebno administrativno mjesto Vrnograč je do 1958. godine bio općina, kada je pripojen Velikoj Kladuši u čijem sastavu se nalazi i danas. Nalazimo se ispred jednog spomenika koji se nalazi u sred čaršije Vrnograča, spomenik na kojem imaju evo neki vojnici. Da vidimo šta piše iza vamo. Mi je neka imena i prezimena. Odakle si ti? Ja sad imam. Ha? Tamo kuće. Eto tamo kuće. Koji su ovo vojnici, znaš li ti? Ne znaš. Pa da, ne znam ni ja, Boga mi. Evo, ovo je čovjek. Aha, jest. Jest, ovo je čovjek. Koliko ti imaš godina? Pet. Aha. A ko moj Ahmed? I moj Ahmed ima 5 godina isto. Eto. Idem na učinu. Ne ideš još u školu sa 5 godina. Iću sad u školu, do godine. Sad u septembru ću u školu, ali da? Pa da, pa da. Učiš, voliš li učiti? Znaš li šta? Šta znaš? Ha? Ha? Kako ti ime? Amir. Amir? Prezme? Prezme. Ne znaš? Dobro. Sad i ništa. Ništa, dobro.
ovdje uz džamiju, gradsku džamiju Vrnograč, nalazi se Hajr Česma. U čast poginulim navijačima, krajišnicima ljutim, Kasmović, Almiru, Mahmić, Hasibu i Pelić, Vildan. A Hajr Česma podiže bosansko-hercegovački glumac Emir Hadži Hafizbegović. Sada trenutno se nalazimo ispred osnovne škole u Vrnograču. Osnovne škole koja nosi naziv 1. mart Vrnograč, Bosna i Hercegovina, općina Velika Kladuša, javna ustanova, osnovna škola 1. mart Vrnograč. Još davne 1880. godine sa radom je počela škola u Vrnograču pod nazivom Narodna osnovna četvorogodišnja škola. 1960. godine škola je promijenila svoj naziv u Osnovna škola Bratstvo jedinstvo, a od decembra 2006. godine škola nosi naziv 1. mart Vrnograč. Snimajući oko škole ugledao sam jednu zaista interesantnu stvar koju nisam dosta vidio, ovo su saonice neke. Vjerovatno su ovo one sanke kojima je Nana govorila da more 5-6 ljudi odrasli sleti niz brdo sa njima. Nikad u životu zaista nisam imao priliku da vidim o kakvim tačno saonicama se radi, a izgleda da su upravo to te saonice. A pored ovih saonica veliki drveni imamo i isto jednu doista lijepu i neobičnu stvar, a to je drvenjak. Inače, prvo je bio drvenjak, pa onda gumenjak. A nakon gumenjaka je došao Mercedes C klase. A vidimo, doista prelijep gumenjak i poprilično, ovaj drvenjak, i poprilično je očuvan. Prednji točkovi su bili veći, a zadnji su bili nešto manji. Doista prelijepa stvarčica koja treba da se čuva od zaborava. Prema dostupnim pisanim tragovima, Osnovna škola 1. mart Vrnograč je najstarija škola na području Unsko-Sanskog kantona, a na području Bosne i Hercegovine je među 5 najstarijih škola. Ova će škola ove 2021. godine, ako voda, slaviti svoj 141. rođendan. Škola je doista u dobrom stanju, osnovna škola, znači ovo je osnovna škola od 1. do 9. razreda koja se nalazi u Vrnograču. Vidimo, znači, pored škole imamo i fiskulturnu salu ili dvoranu, dovoljnu za potrebe škole, a ispred škole, ispred dvorane, ovo se nalazi jedno igralište na otvorenom. Može se igrati nogomet, košarka i tako dalje, mada Vrnograč ima svoj stadion. Mnogi učenici koji su pohađali svoje osnovno obrazovanje u ovoj školi su ponijeli lijepe uspomene. Danas oni ili su doktori, ili su nastavnici, ili se nalaze van granica Bosne i Hercegovine. Ali uvijek kad se sjete ove škole, sigurno su iz nje ponijeli jedna od najljepših sjećanja i uspomena. Jer doista za djecu je najljepši period kad idu u školu. Sve posle toga je lijepo, ali ima i puno briga.
ova džamija u Vrnogradu od svoje same sagradnje, pa da danas se krasi centar cijele ove čaršije Vrnograda. U jako je dobrom stanju, potpunosti je opremljena. Veličina ove džamije je 15,80 puta 13,80 metara, sa munarom visine 38 metara. Može primiti od 400 do 500, a i više klanjača. Ima beš vakat namaz i održavaju se razne druge vjerske prilike ili vjerske svečanosti. Ova džamija je u toku minulog rata pretrpla velika oštećenja, ali su hvala Allahu Džošanuhu u što kraćem roku sanirana. I danas je ova džamija je jedna od doista ljepotica koje se nalaze u Medžlisu, na području Medžlisa islamske zajednice Velika Kladuša. Funkciju imama, hatiba i muallima ove prelepe džamije obnaša već 30 godina Hazim efendija Hadžić. I ovo je jedan od džemata Vrnograda, jedan od najvećih džemata kako na području Međusvjetske zajednice Velika Kladuša, tako i šire. Ovo je drveni top kojeg je džemat u Vrnogradu dobio za oglašavanje iftarskog vremena. Tek kako bude od ove godine će oglašavati iftarsko vrijeme. Kako kaže Hazim efendija, za jedno ispucavanje je potrebno dati 80 maraka. Za jedno ispucavanje topa. Jel da je? Mora biti poseban top džija. Mora biti top, mora biti osiguranje. A odmah do džamije se nalazi ambulanta. Jedna od pet lokalnih ambulanti na području općine Velika Kladuša. Sjećanje za ovu ambulantu me veže kad je na Andre Medli nekada davno, prije 20 godina, vodilo me u ovu ambulantu zubaru da izvedim zub. Ova ambulanta je počela sa radom 1930. godine i prošle godine je obilježavala svoj 90. rođendan.
Nalazimo se ispred nogometnog stadiona Mladost. Nogometni stadion Mladost, Vrnograč. Veliki prostor gdje se igra nogomet i druge vjerovatno sportske aktivnosti se tu obavljaju. Ovdje se 2013. godine 20. oktobra 2013. klanjala džanaza namaz, jedan od najvećih džanaza u krajini nezapamćeni, gdje je bilo oko 14-15 hiljada klanjača, trojici navijača koji su poginuli u Poljskoj kad se vraćali sa utakmice koja je bila u Litvani. A njih trojica su Almir Kasmović, Hasib Mahmić i Vildan Behlić. Ljuti krajišnici, da im se Allah dželešanuhu smiluje i oprosti njihove grijehe u džennet. Ne možemo ući unutra jer je zaključano, a ima i ovaj Ćukica koji čuva stadion. Tako da nećemo, znači ne moramo i nećemo ulaziti, a samo ovako. Znači, šta sam mogao zabilježiti. To je to što se tiče ovoga kratkog videa, neplaniranog videa o Vrnograču. Ja još gore da snimim samo stari grad Vrnograč, koji je 2009. godine proglašen kao nacionalni spomenik. Trebalo bi mnogo novaca da se rekonstruiše, da se uspostavi, da bude jedna od ljepota Vrnograča. A to će možda nekada doći. To je to što se tiče ovoga videa. Do idućeg susreta.